Šef spoljnopolitičkog odbora poslaničke grupe AFD u Nemačkom Bundestagu Armin Paulus Hampel i član spoljnopolitičkog odbora Bundestaga Valdemar Herd upozorili su da se u Crnoj Gori krši minimum standarda svakog demokratskog ponašanja i da je slično Kosovu, kako su ocenili, država postala mafijaški plen. Nemački poslanici u saopštenju za javnost ističu da činjenica da je Evropska unija bez reakcije na izuzetno napetu situaciju u Crnoj Gori, koju prema njegovim rečima i Nemačka ignoriše, generiše novi izvor problema na Balkanu. Sve više i više mafijaških struktura okuplja se u Crnoj Gori. Tamošnja vlada suzbija svu opoziciju i sve više krši minimalne standarde svakog demokratskog ponašanja. Slično Kosovu, mafijaški sistem je državu za plen odabrao. Pod vodstvom predsjednika Đukanovića, koga još nazivaju i kumom Podgorice, zemlja je mutirala u Eldorado narkokartela i pranja novca, kazao je Hampel i dodao. Do sad ga je tolerisao Zapad jer mu je protivljenje Beogradu i članstvo zemlje u NATO bilo važnije. Nemački ministar spoljnih poslova, koji je nedavno posjetio Balkan, čini se da ne procenjuje na odgovarajući način situaciju u Crnoj Gori, niti je voljan da interveniše sa evropskim partnerima, rekao je Hampel. Kako se u saopštenju navodi, sem opozicionih političara i predstavnici crkve su također u fokusu crnogorske vlade. Ističe se da se državni progon Srpske pravoslavne crkve dešava u zemlji kandidatu za članstvo u Evropsku uniju i to, kako se dodaje, hapšenjem i zastrašivanjem sveštenika i crkvenih velikodostojnika, i to u zemlji u kojoj više od 70% ljudi pripada Srpskoj pravoslavnoj crkvi, naglašeno je u saopštenju. Herd, koji je i šef Interparlamentarne komisije za ljudska prava, ocenio je da je zakonsko ograničavanje imovine Srpske pravoslavne crkve nešto što podsjeća na praksu komunističkih sistema. Politička agenda vlade Crne Gore prema pravoslavnoj crkvi je krajnje upitna, ako ne i diskriminatorna. Usvajanje takozvanog zakona o religiji otvara se ograničavanje imovinskih prava Srpske pravoslavne crkve. Takve prakse su inače poznate samo u komunističkim sistemima. Licemerno ponašanje Brisela pokazuje da država kandidat za Evropsku uniju trenutno donosi takav zakon u autoritarnom stilu, a da je Evropska unija ne kritikuje. Pritom se Evropska unija predstavlja kao veliki zagovornik ljudskih prava, rekao je Herd.